Da, koliko istorije, poštovani gledalci, slušalci i Pazarska raja ovdje koja je s nama u graničnom broju zbog korone, koliko istorije na tako malom prostoru, to je zračne linije, možda ne, do kilometara između tvrđave i manastira. U džamiji tvrđave Histardžik čuva se najstariji prepis Korana na ovim prostorima. Dakle, kako su Bošnjaci čuvali manastir Mileševa donedavno, tako su Srbi nedavno dobrom vratili. Dakle, gotovo propali prijepis Kurana od upotrebe, polomljen, izlomljen, pohaban, je uzeo Beograd, dotjerao, očistio, taj proces je trajao čitavu godinu dana i obnovio je sve stranice tog Kurana, neprocjenjivog blaga, sve do jedne. Evlija Čelebija kaže da je u ovom prostoru gdje smo mi sada bila čatrnja sa tajnim tunelom, odnekud se voda ovdje dovodila, ali je bio tajni tunel, a imali su i svoju čatrnju za skupljanje kiše, kišnice, i da je tu bilo 20 kuća pod drvenim krovom, kaže, vrlo, vrlo lijepih kuća. Inače, samo naselje Histardžik, samo jedan čovjek sada tu živi, je dolje i dolje je stara džamija, mada i ovdje je bila jedna mala džamija u okviru tvrđave i zidine od kraja tvrtka, pa eto, gotovo tako da kažem do mojih. Tu je najstariji Kur'an na prostorima bivše Jugoslavije, čuva se u ovoj džamiji. Histardžik, znači Hisar, znači tvrđava. Histardžik bi moglo da znači manja tvrđava i to. Dali su nam Turci pogrišno ime, nije to Histardžik, to je velika tvrđava. Histardžiketina. Rušena ikad. Je to najstariji Kur'an? Dakle, to je Kur'an koji je star 400 godina i to prema natpisu koji se nalazi na njemu, ali i prema mišljenju stručnjaka Narodne biblioteke u Beogradu koji su u periodu od 2005. do 2006. godine vršili konzervaciju ovog Kur'ana koji je bio u dosta lošem stanju. Godinu bi trebalo da ga... Tako je, tako je. Tu on je, dakle, kompletan je Kur'an, sve njegove stranice su sačuvane u cijelosti, dimenzija 40 puta 30 cm i težak 5 kg. Piše, pored ostalog, da ga je pisao izvjesni Nuh, sin Inajetullaha, Hatib, džamije, Mahmudove, dakle to je ova džamija, ispod tvrđave Mileševa. Znači, ovdje je pisan. Tako je. Ovdje je pisan. Jeste. On je prepisivao. Tako je. A je li taj čovjek koji je pisao, je li on domaći bio odavde? Najvjerovatnije da da. Pominje se da sadašnji Inajetovići, dakle, postoji bratstvo Inajetovića ovdje u ovom mjestu i Sadžiku, da su potomci, tako je, tog Inajetullaha, koji su opet porijeklom iz Sirije, ali... Moji su iz Misira, pa su čuvali u tvrđavu. Nema na našim prostorima starijeg? Nema. A zašto se zove džamija Mahmudova? Pa zato što je sigurno on Vakif, odnosno... Ali ko je, ne zna se, ko je bio Mahmud? Pominje se i u Vakufnami Suleiman Paše Murvetovića, koji je odavdje rodom iz Sadžika, koji je dospio čak do titule velikog vezira na otomanskom dvoru u 17. vijeku i u njegovoj Vakufnami se također pominje... Čovjek odavde je bio vezir. Iz Sadžika. Ko je taj? Suleiman Paša Murvetović.
poznatiji kao Sarin, odnosno žuti.